Izvršni odbor Narodne banke Srbije, kako se navodi u saopštenju, procenio da je u uslovima nastavljenih troškovnih pritisaka kao i rasta uvozne inflacije potrebno nastaviti sa pooštravanjem domaćih monetarnih uslova. Donošenjem ovakve odluke Narodna banka Srbije će doprineti da se inflacija u Srbiji nađe na opadajućoj putanji i da se do kraja perioda projekcije vrati u granice dozvoljenog odstupanja od cilja, navode iz Narodne banke Srbije. Dodaju da se na ovaj način utiče i na ograničavanje sekundarnih efekata rasta cena hrane i energenata na ostale cene preko inflacionih očekivanja. Narodna banka Srbije od oktobra prošle godine postepeno, ali kontinuirano pooštrava monetarne uslove na domaćem tržištu.